Prostorije zastavine ambulante Filip Kljajić su okrečene sa novim podovima, ali i stolarijom prvi put nakon 60. godine kada je izgrađena. Za ovaj posao italijanske humanitarne organizacije donirale su 20.000 evra. To je samo jedan od 44 objekta u gradu koji su renovirani zahvaljujući italijanskim humanitarcima. Praktično celo prizemlje gde su ordinacije, mokri čvorovi, kartoteka, laboratorija, stomatološka ordinacija, hodnički deo su adaptirani, zamenjena je kompletna stolarija iz tih sredstava i prostor primeren pružanju usluga zdravstvene zaštite, jer je to učinilo jedan topli ambijent za naše pacijente. Motivi za 15-godišnju saradnju, kako objašnjavaju predstavnici ovih organizacija iz Trsta i Breše, jesu pre svega solidarnost, razumevanje i prijateljstvo sa našim gradom. Dakle, pre 16 godina NATO je bombardovao Srbiju i pokušavamo da zapravo pokažemo jednu drugačiju sliku Italije. Dakle, u ime asocijacije, odnosno solidarnosti svih radnika, mi smatramo da upravo treba da se krene od socijalnih pitanja, odnosno socijalnih problema. Za 15 godina 7 italijanskih humanitarnih organizacija uložilo je 4,7 miliona evra u renoviranje, ali i opremanje ustanova socijalne i zdravstvene zaštite, kao i za stipendiranje dece zastavljenih radnika. Postoje dva pravca ulaganja. Ulaganje dakle u te objekte, njihova adaptacija i usvajanje na daljinu. To je jedan projekat koji podrazumeva finansiranje dece koja su iz najsiromašnijih slojeva ovoga grada. Gilbertu Vlajiću, italijanskom humanitarcu sa našim korenima, uručena je zahvalnica za ovu donaciju, dok su predstavnici grupe Zastava i sindikat pripremili i povelju prijateljstva za 15-godišnju humanitarnu saradnju.